Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Na početku dnevnika Prime mreže, vijesti dana. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio budžet institucija BiH za 2018. godinu. Savez za promjene optužio predsjednika Dodika da dijeli srpski narod i priziva rat. Opasna je i primitivna predstava očajnika iz Saveza za promjene, odgovaraju iz SNSD-a. U akciji Zadruga u kantonu Sarajevo uhapšeno 8 direktora privatnih firmi. U Beogradu potpisan sporazum o saradnji Savjeta ministara BiH i vlade Srbije u procesu pristupanja Evropskoj uniji. U nesreći voza u Milanu 4 žrtve i više od 100 povrijeđenih. Sutra sunčano i toplo. Brian Hoyt Yee više nije na spisku zaposlenih u State Departmentu, a prema sopstvenom priznanju i intervju datom grčkim medijima nije donesena nikakva odluka o njegovom imenovanju na mjesto ambasadora u neko od država Balkana. Brian Hoyt Yee je po svemu sudeći trenutno nezaposlen. Dakle, svi ultimatumi, lekcije i prijetnje koje je Yee na ovim prostorima iznosio u posljednjih godinu dana, iako se mislilo da to čini u ime američke administracije, izgleda da nisu bili zvaničan stav Amerike. Čuveni donosilac ucjena Hoyt Yee izbačen je iz State Departmenta. Ovo je izjavio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, naglasivši da je ovaj Amerikanac lagao ovdašnjim medijima da je lično podnio ostavku kako ne bi izgubio kredibilitet moćnog državnika. To što je Yee zastupao nisu stavovi nove administracije, već je ovdje nastavio da provodi politiku stare administracije i zato je tamo izgubio kredibilitet. On je sada ni u kakvom statusu što se tiče State Departmenta. E sad, da li će doći u Bosnu i Hercegovinu ili ne, ja ne vjerujem. Ali to bi voljeli Bošnjaci, jer je uvijek tražio jedno te isto unitarnu Bosnu, izjavio je Dodik. Da je neće biti, kako se ranije najavljivalo, ambasador ni u Bosni i Hercegovini ni u Makedoniji, potvrdio je za Sputnik i istoričar Aleksandar Raković, napomenuvši da njegovog imena nema više na spisku zaposlenih u State Departmentu. Osim toga, Raković je napomenuo da je očito utvrđeno da je politika Briana Hoyt Yee-a prema balkanskim zemljama bila štetna, kao i da je od zemalja koje treba da naprave saveznike Amerike napravio oponente. Brian Hoyt Yee nas vjerovatno više neće posjetiti osim kao građansko lice. On je drugi čovjek u nizu koji je smaknut sa pozicije na kojoj je bio, a koji je učestvovao u direktnom uvlačenju Crne Gore u NATO. Prije toga je smijenjen Michael Carpenter po dolasku Trumpove vlasti. Hoyt Yee se jednostavno povukao tokom 2017. godine i našao luft da djeluje po onoj staroj klintonističkoj politici, a da je sada u skladu sa promjenama američke spoljne politike postao nepoželjna osoba. Yee je sada vjerovatno razočaran i to je bio razlog zašto je on podnio ostavku. Sada ga više nema na spisku zaposlenih u State Departmentu. Dakle, on je ili otišao ili su ga, da kažemo, nove američke vlasti najurile s tog mjesta, objašnjava Raković. Raković napominje da kada se podnosi ostavka na funkciju koju je Yee imao, to znači samo jedno, da niste zadovoljni politikom. Delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili su danas na 6. posebnoj sjednici u Sarajevu Zakon o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza BiH za 2018. godinu, koji iznosi 1.954.000.000 maraka. Predstavnički dom usvojio je prošle sedmice na 55. sjednici u drugom čitanju prijedlog zakona o budžetu Bosne i Hercegovine za ovu godinu, pri čemu je za finansiranje institucija BiH predviđeno oko 950.000.000 km, a za servisiranje spoljnog duga nešto više od 1.000.000.000 konvertibilnih maraka. Na nivou od prošle godine i od pretprošle godine on je na nivou 950.000.000 za finansiranje institucija. Od toga u prihodovnoj strani je najveći prihod od uprave za neizravno oporezivanje. On je limitiran na 750.000.000, a ostali 200.000.000 su ostali
ostali prihodi. Ono što nas čini nezadovoljnima, to je ovo povećanje međunarodnih obaveza koje je sada negdje na 1,5 milijardi, dakle premašuje 45 miliona iznos samog budžeta, što govori o tome da smo mi zemlja koja ima ozbiljne probleme sa zaduženošću, koja nije u stanju, čak i uz uslove racionalizacije, da dovede do izmirivanja onih osnovnih svojih funkcija, a da pri tome ne podiže kredite i ne izlazi na međunarodno finansijsko tržište. Dobar je zbog toga što će država Bosna i Hercegovina dobiti budžet na osnovu kojeg će institucije moći da rade svoj posao onako kako je to programirano u Vijeću ministara. Ministar inostranih poslova u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine Igor Crnadak i ministar za evropske integracije Srbije Jadranka Joksimović potpisali su danas u Beogradu sporazum o saradnji Srbije i Bosne i Hercegovine u procesu evropskih integracija i pristupanja Evropskoj uniji. Crnadak je ocijenio da je ovaj sporazum vrhunac saradnje dvije zemlje kada je riječ o zajedničkom spoljno-političkom cilju članstvu u Evropskoj uniji, ali i nesebične podrške koju Srbija pruža Bosni i Hercegovini u oblasti evropskih integracija. Joksimovićeva je navela da je Beograd pomagao Bosni i Hercegovini u vezi sa upitnikom Evropske komisije kao i na tehničkom nivou, jer smatra da je Bosna i Hercegovina značajan partner u regionu. Ovaj sporazum što prije stavimo u funkciju, što prije formiramo sve ono što on predviđa, uključujući ona tijela koja će vrlo konkretno da intenziviraju tu našu saradnju. I moram priznati da mi očekujemo zaista da uz ovu iskrenu podršku Srbije i mi dobijemo još veću brzinu i mi što prije dođemo do statusa kandidata, određivanja datuma za pregovore i početka tih pregovora. Tri dobra predsjedavanja su pred nama, evo počevši od Bugarske, i vrata su nam otvorena, ali mi smo svjesni da je ipak najveći posao na nama samima. Zaista mislim da je vreme da pokažemo da ovaj region nije samo izvor potencijalne nestabilnosti, kako nas nažalost gledaju neki i u Evropskoj uniji, i vi stalno čujete stabilizacija regiona i tako dalje. Pa valjda ovaj region i ove zemlje imaju i neke potencijale, i to važne potencijale i resurse koji mogu i tekako da doprinesu i boljoj Evropskoj uniji i boljoj na kraju Evropi, pre svega našim građanima koji žive u našim zemljama. Đorđo Krčmar, bivši poslanik SDS-a u predsjedničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i dugogodišnji funkcioner Srpske demokratske stranke, koju je u međuvremenu napustio i djelovao kao samostalni poslanik, danas je potpisao pristupnicu Demokratskog narodnog saveza. Pristupnicu DNS-a Krčmaru je uručio predsjednik ove stranke Marko Pavić. Nakon 5 mjeseci mjerkanja političkih partija, Đorđo Krčmar je odabrao onu o kojoj se odavno spekulisalo. Odmah po potpisivanju pristupnice DNS-u je rekao da su članovi ove stranke najuzbiljnije pristupili razgovoru sa njim, kao i da su njegova dva sina postali članovi DNS-a. Također je rekao da će u Parlamentarnoj skupštini BiH djelovati kao i do sada. Evo, nakon 5 mjeseci, znači mirovanja, nestranačkog djelovanja, danas sam potpisao pristupnicu Demokratskog narodnog saveza. Vjerovatno će biti pitanje kako ću djelovati kao poslanik u parlamentu Bosne i Hercegovine, kao i do sada. Evo, tri godine sam radio onako kako je trebalo da radim i radit ću do kraja svog mandata. Nema te političke stranke, bilo koje, koja može utjecati na mene da nešto radim što je mimo interesa Republike Srpske i interesa građana Republike Srpske. Predsjednik DNS-a Marko Pavić kaže da je riječ o ozbiljnom čovjeku i političaru koji se dokazao u svim poslovima koje je do sada radio, i zadovoljstvo mu je što je Krčmar izabrao baš njihovu stranku za nastavak svog političkog angažmana. Radi se o jednom vrlo ozbiljnom čovjeku, čovjeku koji se je dokazao u svom dosadašnjom radu, i to na mnogim poljima, i čovjeku koji još uvijek može dati svojoj opštini, republici, a normalno i Demokratskom narodnom savezu dosta toga što će stvarati i doprinijeti boljim uslovima svih naših
svih naših građana. Pavić kaže da je cilj DNS-a da na izborima u oktobru ostvare rezultat od 100.000 glasova, 12 poslanika te jednu od pojedinačnih funkcija. Ne isključuje ni mogućnost da Krčmar bude jedan od kandidata za pojedinačne funkcije u Republici Srpskoj na predstojećim izborima. To je naša platforma i mi s tim ulazimo u koalicione pregovore. Mi nismo razgovarali u koaliciji još uvijek o eventualno budućoj koaliciji za ove naredne izbore. U oktobru gospodin Krčmar spada u red većeg broja ljudi u DNS-u koji mogu biti nosioci tih funkcija. Podsjećamo, Krčmar je SDS partiju čiji je bio dugogodišnji funkcioner napustio u oktobru prošle godine nakon što je pismom od partije zatražio da ga izbrišu iz članstva. Već tada se spekulisalo o njegovom prelasku u DNS, no Krčmar je tada odbacio takvu mogućnost, navodeći da će u buduće djelovati kao nezavisni poslanik. Njegovoj odluci da napusti SDS prethodili su višemjesečni sukobi u vrhu stranke koju je Krčmar kritikovao, navodeći da čelni ljudi koji vode SDS nisu dorasli poslu koji obavljaju. Predstavnici Saveza za promjene u zajedničkim institucijama BiH Mirko Šarović, Dragan Mektić i Aleksandra Pandurović danas su na konferenciji za novinare u Istočnom Sarajevu optužili predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da širi govor mržnje, dijeli narod, sije strah i priziva rat. Naveli su i da je predsjednik Srpske Milorad Dodik predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću prenio pogrešnu informaciju da je neko iz Sarajeva i Saveza za promjene tražio njegovo hapšenje. Ponovo su izrečene i optužbe na račun udruženja Srpska čast uz ocjenu da su humanitarne organizacije koje su učestvovale na paradi u Banja Luci povodom Dana Republike horde smrti koje treba da udaraju na Srbe. Na istup predstavnika Saveza za promjene reagovali su iz SNSD-a, a saopštenjem za javnost. Savez nezavisnih socijaldemokrata ocijenio je da je današnji nastup trojca Saveza za promjene opasna i primitivna predstava očajnika suočenih sa sunovratom izdajničke politike koju već godinama vode protiv Republike Srpske. U saopštenju iz SNSD-a ističe se da crnilo kojim pokušavaju da posljednjih dana oboje Republiku Srpsku neshvatljivo je i dugoročno štetno i to ne za predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i SNSD, već za Republiku Srpsku koju Savez za promjene navodno brani i to na način da od nje pravi crnu rupu regiona. Uhvaćeni u nečasnoj namjeri da hapšenjem predsjednika Dodika pokušaju da ga politički pobjede, danas sipaju gomilu nebuloza oko rata, uniformi, automobila, vila, aviona, kamiona i ostalih predmeta, ne bili pažnju javnosti skrenuli sa sramote na koju su bili spremni zarad par fotelja, naglašavaju iz SNSD-a. U saopštenju se navodi da njihovo današnje obraćanje javnosti, koja nije podijeljena, kako tvrde i koja odlično razumije šta se dešava u Republici Srpskoj, najočigledniji je primjer govora mržnje i jadan pokušaj da se pobjegne od sluganske politike u Sarajevu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nikada nije dovođen u vezu sa bilo čijim ubistvom, što je bio slučaj sa nekim ranijim predsjednicima Republike Srpske, a vidimo da su oni to zaboravili. I ne samo zaboravili, već počeli držati lekcije o dostojanstvu i imidžu, ističe se u saopštenju iz SNSD-a. Visoki funkcioner SNSD-a Sredoje Nović ocijenio je da je postalo zabrinjavajuće to na koji način Savez za promjene vrši pritisak na predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Ukoliko tako budu nastavili, čini mi se da iz nekih njihovih nastupa proizilazi htjenje za nekom drugom akcijom, koja bi tek mogla da uslijedi prema Dodiku, upozorio je Nović komentarišući današnju konferenciju za novinare predstavnika Saveza za promjene. Nović je poručio da u Savezu za promjene moraju da znaju da se neke aktivnosti koje se odvijaju u Bosni i Hercegovini odlično uklapaju u njihovu retoriku i da to može da bude pogubno ne samo za Republiku Srpsku, nego i za Bosnu i Hercegovinu. Svi oni moraju da znaju ko je koliko doprinio stanju u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republici Srpskoj, i ne treba se vraćati unazad samo godinu ili dvije, već treba gledati stanje praktično od nastanka Republike Srpske. Ja mislim da je to potpuno jedno političko ludilo u kojem je zavladali odnosi pojedinaca koji su ne više u mržnji, već prosto patološka mržnja, pa i želja za njegovom konačnom likvidacijom.
U akciji MUP-a kantona Sarajevo kodnog naziva Zadruga privedeno je 15 osoba, ali su dvije nakon saslušanja puštene na slobodu. Kantonalnom tužilaštvu bit će predato 13 uhapšenih nakon kriminalističke obrade. Privedeni su vlasnik fitness kluba 300 na Čengić Vili, Sanel Đalić i njegova supruga Enisa, koji se terete da su kao vlasnici dvije agencije za posredovanje pri zapošljavanju od 2010. do 2018. godine organizovali kriminalnu grupu, koja je sklapanjem fiktivnih ugovora o zaposlenju redovnih studenata i đaka oprala više desetina miliona maraka. Uhapšeno je još 7 direktora privatnih firmi i 6 zaposlenih, od kojih je 2 pušteno na slobodu. Predstavnici Gradske uprave Istočno Sarajevo upoznali su danas šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, ambasadora Larsa Gunara Vigemarka, o organizaciji i funkcionisanju grada Istočno Sarajevo i o potencijalima kojima ovo područje raspolaže kada je riječ o mogućnostima razvoja i unapređenja lokalnih zajednica. Razgovarano je o pripremama za Evropski omladinski olimpijski festival EOF 2019. čiji su domaćini Istočno Sarajevo i Sarajevo. Bilo je riječi i o političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i procesu evropskih integracija. Naglašena je potreba uspostavljanja vladavine prava i bezbjednog okruženja za građane. U Trebinje je stigla najsavremenija oprema za detektovanje problema na vodovodnoj mreži. Javno preduzeće Vodovod Trebinje prvo je preduzeće u Bosni i Hercegovini koje je nabavilo ovaj tip opreme koju koriste najrazvijenije evropske zemlje. Cijena opreme je 60.000 maraka, a sredstva su obezbeđena iz vlastitih sredstava Vodovoda Trebinje. Najsavremenija oprema za detekciju curenja na vodovodnim mrežama švajcarske firme Gutermann stigla je u grad Trebinje. Ovakvim sistemom otkrivanja problema u velikoj mjeri će se spriječiti gubici vode, koji su u proteklom periodu dosta veliki. Moram da naglasim da smo prvo preduzeće Republike Srpske i Bosne i Hercegovine što je nabavilo ovakav najsavremeniji tip opreme koje koriste mnoge evropske zemlje. I zbog toga sam izuzetno zadovoljan, a nadam se da će i rezultati na terenu da pokažu da je jedna ovakva investicija za sami vodovod vrlo isplativa. Za samo 4 dana otkrivena su 4 kvara na vodovodnoj mreži. Oprema radi na sistemu akustične detekcije kvara i prednost je što lako otkriva probleme na podzemnim cjevovodima. Rezultat obuke kadrova koje mi vršimo sa isporučenom opremom vodovodu Trebinje već za 4 dana pokazuju izvanredne rezultate. Problem kod svih vodovoda širom Republike Srpske, a i šire u ostalim republikama za koje mi imamo zvanično pravo zastupstva ove opreme, je u tome što se vidljivi kvarovi mogu i golim okom identifikovati, pronaći i otkloniti kvarove, ali problem onih nevidljivih kvarova koji podzemnim putevima prolaze prema reci, prema nekim drugim stvarima gde otiče voda, to je nešto što u ovom trenutku su gorući problemi svih vodovoda. Tako da smo mi pronašli 4 kvara u Trebinju za samo 4 dana. I možete se onda zamisliti koliko će to onda biti uštede u svakom pogledu, pa između ostalog i u finansijskom, da se te resursi pitke vode na neki način sačuvaju za građane Trebinja. Snimanje ovom opremom, kako navode, najefektnije je u kasnim noćnim satima, kada su svi gradski zvukovi utišani. Za ovakav način otkrivanja kvarova zainteresovana su mnoga preduzeća u okruženju. Iz tog razloga održana je prezentacija kako bi se zainteresovane firme što bolje upoznale sa ovim sistemom detekcije kvarova. Danas su trenutno prisutni neke vodovodi iz Republike Srpske i vodovodi iz Crne Gore koji su bili u mogućnosti da dođu. Ima dosta i drugih vodovoda koji su zainteresovani za ovakav tip opreme. Neki od vodovoda posjeduju opremu nekih drugih proizvođača. Međutim, ovoga proizvođača trenutno u BiH još nema niko. Cijena pristigle opreme je 60.000 konvertibilnih maraka, a novac je obezbjeđen iz vlastitih sredstava vodovoda Trebinje. Radiotelevizija Republika Srpska organizovala je danas okrugli sto djeca u medijima u cilju davanja podrške stručnoj javnosti medijskim radnicima kako bi se ostvario najbolji interes djeteta u društvu. Učesnici okruglog stola govorili su o dostupnosti sadržaja za marginalizovane i ranjive grupe djece, ali i odraslih.
Konvencija o pravima djeteta nas obavezuje da najbolji interes djeteta bude zastupljen i u medijima, odnosno u izvještavanju o djeci, smatra ombudsman za djecu Republike Srpske Dragica Radović. Izvještavanje o djeci ili najbolji interes djeteta nije jedini princip. Pored najboljeg interesa djeteta, mediji su dužni obratiti pažnju i na zastupljenost prava djeteta na mišljenje. Jer obzirom da mediji izvještavaju o brojnim situacijama u kojoj se djeca nalaze, bilo da se radi o nekim pozitivnim ili negativnim situacijama, bilo da se radi o uspjesima djece učenika ili u izvještavanju o raznim oblicima nasilja nad djecom, mislimo da dijete uvijek treba da ima mogućnost da izrazi svoj stav i svoje mišljenje. Jako je bitno voditi računa o tome da kreatori medijskih sadržaja nisu samo profesionalni mediji, profesionalni novinari, producenti i tako dalje koji podliježu nekoj vrsti regulative, nego da mediji predstavljaju i sve ono što se dešava na društvenim mrežama, sve ono što se dešava kada privatni kreatori medijskih sadržaja, svi mi, postavljamo sadržaje koji se tiču djece ili koji govore o djeci ili koji možda čak i narušavaju prava djeteta. Viši stručni saradnik u Odjeljenju za strateški razvoj radiotelevizije Republike Srpske Tanja Šokčević-Buha rekla je da je cilj ovog skupa unapređenje medijskih sadržaja za djecu. Imali smo ranije i okrugli sto sa temom mediji i djeca gdje smo se više bavili dječjim sadržajima, znači sadržajima namijenjenim njima. Kako bi trebalo da izgledaju, kako ne bi trebalo, zbog čega, šta se tu može poboljšati. Ovaj put tema je djeca u medijima i sada se bavimo time da li su djeca dovoljno zastupljene u medijima, kada jesu, da li su na adekvatan način, da li se poštuju njihova prava, da li se poštuje njihova ličnost i njihov razvoj. Također, da li su oni kreatori sadržaja koji su njima namijenjeni, da li u tome učestvuju. U okviru okruglog stola predstavljena je i publikacija Mediji u najboljem interesu djeteta, pregled znanja i iskustava za kreatore medijskih sadržaja, koja je nedavno izdata uz podršku UNICEF-a i u čijem stvaranju je učestvovalo oko 20 autora iz Bosne i Hercegovine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Davosu na Svjetskom ekonomskom forumu sa predsjednikom Poljske Andrzejom Dudom. Vučić je zahvalio poljskom kolegi za kontinuiranu podršku Poljske evropskim integracijama Srbije. Izrazio o neophodnosti jačanja saradnje dvije zemlje, kako na političkom, tako i na ekonomskom planu. Predsjednik Srbije u Davosu je razgovarao i sa predsjednikom privremenih institucija u Prištini Hašimom Tačijem. Vučić je za Radio Televiziju Srbije rekao da su razgovarali o nastavku dijaloga i o rješavanju problema. Razgovarao sam sa gospodinom Tačijem o nastavku dijaloga, o nastavku rješavanja problema. Rekao koliko je za nas važno da i koliko ne razumijem zašto su prihvatili samo razmjenu informacija na učešće Srbije u dijalogu, ali da se mi nadamo da će oni pronaći ubice Olivera Ivanovića i također smo razgovarali o tome da je važno da nastavimo da razgovaramo i da razmišljamo o budućnosti i srpskog i albanskog naroda. Mi moramo da odlučimo i šta je to što možemo, šta je to što želimo, šta je to što hoćemo sa sobom u budućnosti, da imamo realan, ozbiljan i odgovoran pristup, da izgubimo najmanje što moramo, a da dobijemo najviše što možemo. I ja sam bezbroj puta rekao da situacija u kojoj se mi i Priština dogovaramo mora da bude takva da i jedni i drugi budemo pomalo nezadovoljni i pomalo ljuti, a ako neko misli da neko može dobije sve, a da drugi ne dobije ništa, ja mislim da je to pogrešan put i da on neće dovesti nikada ni do kakvog rešenja. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić danas će u Ujedinjenim nacijama u Njujorku otvoriti srpsko-jevrejsku izložbu Jasenovac pravo na nezaborav. Ovo je prva izložba u Ujedinjenim nacijama nakon Drugog svjetskog rata, koju je priredila Međunarodna grupa istoričara iz 7 zemalja. Cilj izložbe je njegovanje kulture sjećanja na srpske, jevrejske, romske i antifašističke žrtve holokausta i genocida u Jasenovcu, jednom od najbrutalnijih i najozloglašenijih od ukupno 8 logora u Drugom svjetskom ratu. Specijalni gosti na otvaranju izložbe bit će preživjela djeca logoraši Jasenovca, Jastrebarskog, Paga i Raba. Hrvatska je na sve načine pokušavala da spriječi izložbu o Jasenovcu, nakon što je zvanični Zagreb diplomatskim kanalima tražio od Ujedinjenih nacija da zabrani izložbu, uslijedila je brza reakcija šefa srpske diplomatije Ivice Dačića, koji je od generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Gutereša zatražio i dobio zvanično odobrenje
da izložba može da se organizuje. Američki predsjednik Donald Trump stigao je u Davos na Svjetski ekonomski forum. Trump, koji je prvi američki predsjednik u Davosu od 2000. godine, trebalo bi večeras da održi sastanke sa britanskom premijerkom Terezom May i izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahom, a sutra da održi govor pred poslovnim i političkim liderima. U teškoj željezničkoj nesreći nadomak Milana poginule su najmanje 3 osobe, javljaju italijanski mediji. U nesreći voza izazvanoj iskakanjem iz šina, 10 putnika je teže povrijeđeno, a više od 100 je zadobilo lakše povrede. Voz je dolazio iz Cremone i išao je ka milanskoj stanici Garibaldi. Italijanska agencija navodi da su se prevrnula 2 centralna vagona. Povrijeđeni su prevezeni helikopterima u okolne bolnice. Slijedi pregled i ostalih vijesti iz svijeta. Najmanje 40 ljudi ubijeno je tokom vikenda u napadu na luksuzni hotel u Kabulu, što je gotovo dvostruko više od broja koji su prethodno objavile afganistanske vlasti, navodi se u današnjem zvaničnom saopštenju. Ranije je potvrđeno da je život izgubilo 25 Afganistanaca i 15 stranih državljana u napadu koji je počeo u večernjim časovima u subotu 20. januara, prenio je France Press. Istražioci još pokušavaju da utvrde na koji su način militari prošli nekoliko prstenova hotelskog obezbjeđenja. Njihove torbe nisu provjerene, a skeneri nisu radili. Naoružane osobe su poslije ulaska počele da napadaju goste. Više od 80.000 ljudi evakuisano je zbog erupcije vulkana Mayon na Filipinima, saopštio je danas Filipinski savjet za smanjenje opasnosti od elementarnih nepogoda. Škole su zatvorene, a više od 50 letova je otkazano, javio je Sputnik. Filipinski institut za vulkanologiju i seizmologiju saopštio je da je u više navrata vulkan Mayon izbacivao lavu. Institut je proglasio 4. stepen uzbune na skali od 5. Katar pregovara sa Moskvom o kupovini ruskih protivazdušnih raketnih sistema odbrane S-400, rekao je katarski ambasador u Rusiji. Pregovori o toj temi su u naprednoj fazi, rekao je katarski ambasador i dodao da Katar pregovara i o kupovini vojne opreme za katarske kopnene snage. Glavni urednik Sputnika Margarita Simonjan predložila je navijačima Rusije da na tribinama za vrijeme zimskih olimpijskih igara u Južnoj Koreji, umjesto ruske zastave, čije je isticanje zabranio Međunarodni olimpijski komitet, nose srpsku zastavu. Simonjanova je na društvenoj mreži objavila ilustraciju zastava Rusije i Srbije, koje se razlikuju samo u rasporedu boja. Međunarodni olimpijski komitet zabranio je juče da se ističe ruska trobojka na tribinama za vrijeme olimpijskih igara u Pjongčangu. Mažoretkinje karavana Mimoze iz Herceg-Novog prodefilovale su danas centrom Banja Luke, predstavljajući 49. festival Mimoze, najpoznatiju turističku manifestaciju na Crnogorskom primorju. Uz muziku i ples, dijeljenjem promotivnih materijala i Mimoza, učesnici karavana Mimoze pozvali su građane Banja Luke da od 2. do 28. februara posjete festival Mimoze u Herceg-Novom. Mažoretkinje su u nastup počele ispred hotela Palas, prodefilovale preko Trga Krajine, kroz Gospodsku ulicu, pored hrama Hrista Spasitelja, do Narodnog pozorišta, a potom su se vratile do parka Petar Kočić. Toliko u Dnevniku, želimo vam ugodno večer uz naš program. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio budžet institucija BiH za 2018. godinu. Savez za promjene optužio predsjednika Dodika da dijeli srpski narod i priziva rat. Opasna i primitivna predstava očajnika iz Saveza za promjene, odgovaraju iz SNSD-a. U akciji Zadruga u kantonu Sarajevo uhapšeno 8 direktora privatnih firmi. U Beogradu potpisan sporazum o saradnji Savjeta ministara BiH i vlade Srbije u procesu pristupanja Evropskoj uniji. U nesreći voza u Milanu 4 žrtve i više od 100 povrijeđenih. Sutra sunčano i toplo.